prihod od doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta koje očekujemo od izgradnje objekta Lidl, već je to, ja mislim, u završnoj fazi, nije 100%, ali naravno prihodi se predviđaju. Povećan je prihod za 11 miliona dinara i povećan je prihod od ostvarene dobiti u javnim preduzećima, ovde piše za 10, a videli smo u zaključku gradskog veća da će biti još do 4, dakle do 14. Mi smo razgovarali onako krajnje iskreno sa direktorima javnih preduzeća koliko su u mogućnosti njihova preduzeća da uplate dobit, s obzirom da su iskazali veće dobiti, ali su to više računovodstvo iskazali zbog toga što neke dobiti, kao što je u Vodovodu, po novim računovodstvenim zakonima i pravilima se prikazuju i u prihodu i u dobit se prikazuju i ono što su radili od donacija tokom 2016. godine, dakle ono što su radili od KFD-a prikazuju se kao prihod, računalo se u dobit, to nisu žive pare, ali za njih će morati da plate porez na dobit od nekih 15%, pa tako vodilo ima dobit od 40 miliona, mora se da plati nekih 6 miliona poreza na dobit državi. Nema amortizacije na te prihode, ali za nekoliko godina kada krene amortizacija bit će udar na prihodne i rashodne strane, pa ćemo se dovijeti kako da ne bude u gubitku. Ali kažem, krajnje realno 14 miliona da sve javne preduzeća mogu da uplate u budžet i zbog toga smo ih predložili bez namere da se hvalimo javnosti, ali nadam se da ćete to podržati, da 4 miliona tih dodatnih sredstava usmerimo na lečenje dece. Komisija će naravno odrediti, znate da trenutno imamo nekoliko sugrađana koji traže pomoć što se tiče lečenja u inostranstvu, komisija će odrediti koliko će kom detetu pripasti novca. Od ovih, dakle, kada uračunamo 210 miliona viška prihoda i korekciju ovog viška rashoda, imate nekde oko 236 miliona dinara za raspodelu. Od toga je namenski višak koji se prenosi svake godine za određene stvari, kao što je od eksproprijacije zemljišta imamo prihod u osnovnoj školi Dušan Radović od 17.473.000 dinara. To je dakle namenski višak koji prenosimo za njih. Da vas usput obavestim da smo sa tim prihodom i projektom konkurisali i u konkursu Ministarstva privrede za projekat Gradimo zajedno da uradimo potpuno i celo dvorište. Ukupan projekat je negde 35 miliona dinara. Tražimo od države polovinu sredstava. Takođe, od eksproprijacije zemljišta već nekoliko godina zajedno prenosimo prihod koji je u istorijskom arhivu ostvaren zbog rušenja nove automobile. Ovde vidite da je to 9 miliona 600 hiljada dinara. Znate da želimo da pravimo dvonamenski objekat u dvorištu gimnazije, tamo gde je bila stara biblioteka, da to bude objekat namenjen i biblioteci, odnosno gimnaziji i arhivu. Nekoliko godina mi se ne možemo da dobijemo saglasnost direkcije za imovinu, s obzirom da je dvorište gimnazije u rukama države, a mi treba kao lokalna samouprava da pravimo objekat za državu. Ovih dana se ponovo nešto dopisujemo sa direkcijom, pa će valjda i to da se dobije saglasnost. Prenete obaveze su 63 miliona dinara, ali u prenete obaveze, kako zove, to su inače, nisu stvorene, pa isplaćene, nego započete, ja bih rekao započete investicije, u velikom delu je to izgradnja Zajednice 1, završetak ulice Save Kovačevića i Dragoljuba Milenkovića, kao i završetak kružnog toka. U tome možemo da smatramo i kao investicije, ali to su prenete obaveze. Dalje, u budžetu mislim da vam je jasno, potpuno jasno, napisano u tabelama. Ja ću kratko reći samo neke sumirane tabele i planirane investicije. Dakle, ukupno će investicije u ovoj godini biti negde oko 416 miliona dinara, sa ovim rebalansom, naravno. Imamo u izvornom budžetu za 2017. određene investicije, imamo naravno i u rebalansu. Videli ste da smo u prvoj tački dnevnog reda, odnosno u drugoj, na ovoj skupštini osnovali fond za energetsku efikasnost i istina je da zakon o racionalnom korišćenju energije dozvoljava, to je 2013. ali nije dozvoljava zakon o stanovanju. Tek krajem godine prošle, 2016. je zakon o stanovanju dozvolio da se javne sredstva upotrebljavaju za podizanje energetske efikasnosti zgrada koje su u vlasništvu stanara ili fizičkih lica i evo mi smo odmah pozvolili da napravimo fond za energetsku efikasnost.